U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braći i sestre, danas posebno slavimo i molitveno se sećamo slavnih prvovrhovnih apostola Petra i Pavla. Jedna osobina obojicu je krasila, a to je prevelika ljubav prema Gospodu našem Isusu Hristu. Prosto, na osnovu evanđelskih spisa može se videti da su i apostol Petar i apostol Pavle bili apsolutno zadivljeni i opčinjeni ličnošću Hristovom. Čuli smo malo pre kako apostol Pavle za sebe govori šta je sve radi Hrista pretrpeo. I govori kako ništa na ovome svetu nas ne može rastaviti ni u bilo kojem svetu od ljubavi Hristove. Bio je biven, bio je pljuvan, ujedale ga zmije, bio trovan, preživio brodolome i opet imao snage da svoje srce u potpunosti da Gospodu Hristu. Sveti apostol Petar, preke naravi čovjek, možemo zaključiti na osnovu evanđelja. Prvi skače uzburkano more da susretne svoga Gospoda, pa postumlja pa potone. Kad su Gospoda hapsili, zatvarali, on onom jednom vojniku odmah nožem odseče uvo, a Gospod ga smiri i kaže: vrati nož svoj u korice svoje i isceli tog vojnika. Kad je Gospod teo da umije noge svojim učenicima i apostolima na tajnoj večeri, apostol Petar kaže: ne mene Gospode, nisam dostojan. A Gospod mu onda kaže: ako to ne učinim, nemaš sa mnom udela, nisi sa mnom. A onda on kaže: onda nemoj samo noge, nego me celog poli. Ali isto tako, sveti apostol Petar, koga je Gospod nazvao stenom, temeljom vere, carstva Božijeg temeljom, odmah nakon toga Gospod mu govori: iš od mene Satano. Kad je Petar pokušao da ga zaustavi Gospoda da ne ide na stradanje, kad mu je rekao: Gospode, nije to dobro da ideš u Jerusalim da stradaš. Isto tako, tri put ga se odrekao, iako mu je Gospod to predvideo, za isto veče, pre nego što je jutro svanulo, pre nego što je Petar tri put zapevao, Petar se tri put odrekao Hrista. Ali bez obzira na njegove te uspone i padove, kao i u slučaju revnosnog, vatrenog apostola Pavla, ljubav prema Hristu kod njih nije manjkala. I divna je ta epizoda iz evanđelja po Jovanu, kada vaskrsli Gospod javlja se svojim učenicima i apostolima koji su tada ribarili, i Petar prvi pliva ka njemu, i kad je se susreo sa Gospodom, Gospod ga pita: ljubiš li me, Petre, Simone, Joni? A on kaže: ti znaš da te volim. I tri put mu postavlja to pitanje, nakon čega on savija svoju glavu postiđen, jer se setio da ga se tri put odrekao, i kaže: Gospode, ti sve znaš. To pitanje, braći i sestre, jeste suštinsko pitanje za svakog hrišćanina. To je to pitanje o kome će zavisiti sud strašni kada Gospod dođe drugi put u slavi svojoj. Ono što će nas u suštini pitati jeste da li ga volimo. To je ta mera da li smo sa Gospodom ili nismo sa njim. Ali to pitanje
mi treba da postavljamo iznova, iznova u našem životu. Pogotovo u nekakvim ključnim trenucima i bitnim trenucima u našem životu. Da li smo radosni, treba da se pitamo da li volimo Hrista. Da li smo tužni, potišteni, da li ropćemo, opet treba da se zapitamo. Dok ropćemo i dok se žalimo, da li volimo Hrista i da li imamo pravo na to. Kada imamo sreću u životu, kad nam se sva vrata otvaraju, kad živimo u blagostanju, opet da se tok svoj misli da preokrenemo i da se setimo i da pitamo sebe da li volimo Hrista. Kad nas vređaju, opet treba da se pitamo da li volimo Hrista, da li volimo onoga koji je nas radi dozvolio da bude ispljuvan, izvređen, da bude raspet na krstu. Šta god, braćo i sestre, u životu da nam se desi, uvek treba da se pitamo da li volimo Hrista. Ništa drugo. Čak i kad činimo dobra dela, kad mislimo da smo dobri hrišćani, da postimo, da ispunjavamo zavet, opet, iskreno, u dubinama srca svoga, zapitajmo se da li volimo Hrista. I ako budemo iskreni, mislim da gotovo niko od nas neće imati drugi izbor, nego da kao sveti apostol Petar savije svoju glavu i da kaže: Gospode, ti sve znaš. Ali tada, braćo i sestre, upravo tada treba da ustanemo i sa poverenjem i prepuštanjem ka milosti Gospodnjoj da pristupimo k njemu, a to za nas pravoslavne hrišćane upravo znači pristupanje svetim tajnama, pričešćem, telu i krvlju Gospodnjom. I da kažemo kao onaj bludni sin: Gospode, nisam dostojan da uđem pod dom tvoj. Međutim, milosrdni Gospod, raširenih ruku, dočekat će nas, primit će nas, oprostit će nam grehe naše, kako kaže Evanđelje, stavit će nam prsten i tele ugojeno spremit će za nas, to jest da će nam blagodat koju nismo zaslužili, da će nam jedno divno božansko iznenađenje. Bog je Bog koji nas uvek ljubavi svom iznenađuje. I tada mi ćemo moći samo da blagodarimo i da se radujemo toj ljubavi Gospodnjoj. I to je ono što se od nas očekuje. To je, na taj način ćemo najpre i najdostojnije zahvaliti i odgovoriti Gospodu i dati i sebe usmeriti ka Carstvu Božijem ako budemo blagodarili. Ali setimo se, braćo i sestre, da to čudesno iznenađenje tek nas čeka. Tek kada Gospod bude došao drugi put, tada će nam se otkriti potpuno iznenađenje, Carstvo Božije, ono što čovjek ne vide, što u njegovo uho ne ču i što u srce njegovo ne uđe. Jedna tajna blagodat koja se sprema za nas, večni život, oboženje, obilje blagodati koje mi u sadašnjem stanju ne možemo ni da pojmimo ni da primimo. To Gospod sprema onima koji ga ljube. Zato, braćo i sestre, budimo oni koji će zajedno sa apostolom Petrom i apostolom Pavlom, bez obzira na naša mnogobrojna sagrešenja, iznova, iznova govoriti i sebi, a i svima oko sebe, a i u tajnim odama srca našeg gdje razgovaramo sa Gospodom, neka tamo zvanjaju naše reči: Da, Gospode, ja te volim. Neka se svi živi, zdravi, dobrodošli u svetu obitelj. Hvala vam na vašoj ljubavi i poverenju prema ovom svetom manastiru. Gospod svima nek vam daruje mir, zdravlje i svaki blagoslov i neka je srećan svima današnji praznik. Živeli na mnoge aleluje.